Sve se manje u javnosti, a posebno u obrazovnim ustanovama, ne samo u Unsko-sanskom kantonu, već i u cijeloj državi, priča o ulozi koju je za oslobađanje ovog kraja imao Peti korpus. Time se stvara zabuna kod mlađih generacija, jer mora se znati da su borci i komandanti svih brigada koje su djelovale u sastavu Petog korpusa vodile odbrambeni rat, rečeno je na današnjem sastanku predstavnika Ministarstva za pitanja boraca i krajiških komandanata i brigadira. Na ovim prostorima, nažalost, rađeni su i zločini, izvršena je agresija. Peti korpus, kada je bio u prilici, nijednu crkvu nije srušio, nije radio zločine, pogotovo združenog karaktera, možda je bilo pojedinčno, to su velike stvari, to trebamo biti ponosni, a to treba i istaknuti. I treba jednostavno mlađim generacijama prenijeti šta je to bilo, zašto je to bilo i, nažalost, da se opet može ponoviti. Međutim, kako od mlađih očekivati da imaju znanja o bliskoj prošlosti kada politički zvaničnici skoro 10 godina nisu poduzeli konkretne radnje kako bi zaživio zakon o značajnim datumima i ličnostima Unsko-sanskog kantona. Trenutno je na snazi uredba vlade kantona iz 1998. godine koja ne uključuje mnoge bitne datume i ličnosti, a zakon je sada tek u fazi prijedloga. Prošle godine materijal iz skupštinske procedure vraćen je u resorno ministarstvo. Gledajući anamnezu putanje ovog zakona koji je kao nacrt pred kantonalne zastupnike upućen još 2012. pa se o njemu trebalo raspravljati u maju 2016. kada je skinut sa dnevnog reda, ostaje zaključak da izabrani zvaničnici po ovom pitanju nisu ažurni. I nije to samo do skupštinara. Naime, kako tvrdi ratni komandant Mirsad Selmanović, niti jedna ulica u Bihaću nema naziv po nekom od zaslužnih boraca, dok u manjem BH entitetu studentski domovi i univerziteti nose imena čak i presuđenih ratnih zločinaca. 2022. godine, 21. oktobra, navršava se 30 godina od formiranja Petog korpusa. Peti korpus je teško možda i shvatiti, velika je to operativna jedinica i dugo vremena je trajalo izvođenje borbenih dejstava. Tu 30-godišnjicu, to je najveći nam jubilej, trebamo stvarno sad početi razmišljati kako je obilježiti. Godine su trebale da se formira fondacija koja bi optuženim pripadnicima, komandirima i generalima ovog korpusa pomagala, obzirom da se mnogi od njih već sada nalaze na optuženičkim klupama. Toj pravnoj borbi, rečeno je danas, nije samo cilj dokazivanje da nije postojao zločinački poduhvat, već i sljedeće. Fondacija je sve svoje kapacitete usmjerila u tome da dokažemo da je Peti korpus bio legalna vojna sila, da je branio i odbranio prostor Bosanske krajine, da je oslobodio dio teritorije Bosne i Hercegovine i da je kroz tu borbu prošao časno, čestito i pošteno pridržavajuće prava i običaja ratovanja. Susreti sa vojnim vrhom korpusa trebali bi se održavati najmanje jednom godišnje, a prijedlog resornog ministra je 4 puta u toku godine, jer se problemi moraju rješavati u narednim godinama, dok još uvijek ima onih koji su bili direktni sudionici odbrambeno-oslobodilačkog rata.